Pred kraj dnevnika ćemo u sportu. Futsal reprezentacija Bosne i Hercegovine započela je svoje učešće na Evropskom prvenstvu u Nizozemskoj. Prvenstvo je startalo u srijedu duelom između Portugala i Srbije, a izabranici Ive Kreze trenutno igraju svoj prvi meč grupne faze protiv favorizirane Španije. Prvi put Evropsko prvenstvo u futsalu se igra u formatu sa 16 reprezentacija podijeljenih u 4 grupe. Zmajevi su smješteni u grupu D zajedno sa Španijom, Gruzijom i Azerbejdžanom. Kao i današnja utakmica i naredne dvije u grupnoj fazi će biti odigrane u terminu od 17 sati i 30 minuta. Što se samog dometa tiče na Evropskom prvenstvu, sigurno da je Španjolska najprvi favorit naše grupe. Mi ćemo tražiti svoje prilike protiv Gruzije i Azerbejdžana i nadam se da ako igrači budu na nome nivou iz kvalifikacija, da ostave srce, da ostave dušu na terenu i sigurno da će to dobro ispasti. Naša selekcija je jedan od 4 debitanta na ovogodišnjem Evropskom prvenstvu. Reprezentativci smatraju da je uz staloženu igru i taktičke zamisli selektora moguće ostvariti zapažan rezultat. Odigrao sam par prijateljskih utakmica i dobio sam poziv izbornika i njegovog stručnog stožera, evo ga, na Evropskom prvenstvu. Ja mislim da je to san svakog igrača da dođe na neko veliko natjecanje, tako i moj, i nadam se da će opravdati očekivanja izbornika i njegovog stručnog stožera. Nadam se da nećemo izgoriti u želju, pošto nam je ovo prvo Evropsko prvenstvo. Ako pokažemo sve ono, svoje adute iz rukava i ako se oslonimo dosta na tu igru viškom s kojom možemo iznenaditi sve ostale protivnike, bez obzira što su nas skautirali, nadam se da možemo da izvučemo pozitivno sa ovog turnira. Iskusni Kristijan Pantić ističe da je plasman na prvenstvo nagrada za trud uprkos rezultatima iz prošlosti. Reprezentacija Bosne i Hercegovine bila je na pragu odlaska na veliko takmičenje, ali nedostajalo je sportske sreće. Sjećam se vremena kada smo 2013. godine bili na domak Evropskom prvenstvu, kada nas je Nizozemska izbacila u baražu radi jednog gola. Tako da ovo je sigurno veliki, veliki uspjeh za BH futsal i nadam se da će sada generacije koje dolaze samo nastaviti ovaj niz i da ćemo biti redovni sudionik ovako velikih natjecanja. Iz svake grupe će po 2 selekcije izboriti plasman u četvrtfinale. Putnici u naredni krug će biti poznati u subotu 29. januara, kada su na rasporedu posljednje utakmice grupne faze.